Fudbaleri su čvršći i otporniji od Hajduka. Rastaju se mnogo posle Mitrovdana, a sastaju mnogo pre Đurđevdana. Već u februaru, usred zime, kad mu vreme nije, startovao je drugi deo fudbalskog prvenstva. Po teškom terenu i februarskom nevremenu odbijao se duel neporaženih, Čukaričkog i Partizana. Posle utakmice ostao je neporažen samo još Partizan. Već u 3. minutu centaršut Nađa Bolić je pretvorio u gol. Izjednačio iz penala Budimirović. I kada je izgledalo da će doći do podele bodova, u 89. minutu Vukićević je dao pobedonosni gol. Tog 24. februara u Beogradu je bilo suvo i hladno. Nacija se tresla. Ko će na lotovu da dobije nečuvenu premiju od 1.000.000 maraka? Tog 24. februara na svom terenu Partizan je pobedio Bečej sa 4-1. Poveli su gosti golom Zorana Ćirića. Izjednačio je Beširović. (2:1) Tomić. (3:1) opet Tomić. I konačno minut pred kraja, baš kao i u prethodnom kolu, Vukićević postiže gol i to je konačnih 4:1. I najsad, posle pola godine, posle 6 meseci, posle 21 odigrane prvenstvene utakmice, dogodilo se čudo. Partizan je poražen. Ovaj tužni i retki događaj zbio se 27. februara na igralištu Mladosti u Lučanima. U 58. minutu igrač sa brojem 11, Predrag Plazinić, učinio je ono što do tada nikome nije uspelo, da svom timu protiv crno-belog buldožera donese 3 boda. Uči svake utakmice hiljade navijača Partizana ponavlja ono što je jednom napisao Duško Radović. Mi molimo igrače Partizana da u nedelju pobede, ako mogu. Ako ne mogu sada, onda drugi put, kada budu mogli. Zbog takvih navijača Partizan i pobeđuje, jer može, a ne mora. Tako je u subotu 2. aprila savladao Proleter sa pristojnih 4:1. Čakaru se dogodio hat-trik. U 5. u 25. i 45. minutu iz 11-terca. Na 4:0 povisio je Vukićević. A jedini gol za Proleter dao je Boško Mihajlović u 90. minutu. 19. kolo odigrano je posle 23. jer zbog nevremena nije odigrano u februaru, kao prva utakmica nastavka prvenstva. Sve to nas je toliko zbunilo da smo izgubili i po drugi, ali i poslednji put. Igralo se sa Radom na Banjici. Težak meč na teškom terenu. Prvi gol daje Vladimir Pašić. Izjednačava Čakar sa Beletičke. Rezultat 2:1 za Rad postavlja Bunjevčević. 104. prvenstveni derbi sa večnim rivalom novinari su ocenili visokim ocenama. A i golove je bilo dosta. Jedan više na našoj strani, a poveli su oni. Golom Krupnikovića iz 11-terca.
Nekoliko minuta kasnije izjednačuje Pažin. Pa još nekoliko minuta kasnije poveo Nađ. Za 8 minuta 3 gola. Treći je dao Čakar. Protivnik je svoj drugi gol postigao u 63. minutu. Strelac je bio Pantelić. Sloboda nije ove sezone imala sreću sa Partizanom. 2 puta po 5 komada. 13. minut im je bio nesrećan. 1-0 iz penala, a srećan Čakar. U 36. minutu Vukićević je dao drugi gol. A onda između 80. i 90. minuta 3 gola. Tomić 3-0. Ćirić 4. I Čakar 5-0. Prema zvaničnom zapisniku tog 20. marta u 14 časova i 30 minuta na stadionu Vojvodin u Novom Sadu našlo se oko 15.000 gledalaca. I šta su vidjeli? Prvo gol Zorana Đurića u 23. minutu. A zatim izjednačujući pogodak Gorana Šaule nekoliko minuta kasnije. Rezultat nerešen, naročito za Partizan. Na 2 evropska stadiona skandiralo se gotovo je, gotovo. 2 evropska velikana, Milan i Partizan, kaparisali su šampionske titule daleko pre kraja prvenstva. U 27. kolu Partizan je dao 4, a primio 0 golova. Suparnik je bio Radnički iz Niša. Seriju je započeo trenerski, 1-0. Tešović je povećao na 2-0. Strelac trećeg gola bio je Krstajić. A konačni rezultat 4-0 postavio je Beširović. 28. kolo Partizan je dočekao na prvo mesto, sa 7 bodova više od prvog pratioca. U Beogradu boravi Jesus Martinez, tehnico Valencije. 2000 ljudi došlo je da vidi utakmicu, a Martinez da vidi Dragana Ćirića. Da vidi da li je viđen da zameni Predraga Mijatovića koji se seli u Real. A u susretu sa Radom viđena su 3 gola, od toga 2 Partizanova. Ipak u vođstvu su došli građevinari. Izjednačuje Tešović. A gol odluke postigao Beširović. U punoj kasi Partizana još 3 vredna boda. U zemlji gde je gostoprimstvo